Bosne i Hercegovine, konačno potvrđena optužnica protiv državnog ministra. Tereti se da je kao službeno lice u organima izvršne vlesti u Bosni i Hercegovini, iskorištavanjem službenog položaja kao i službenih ovlaštenja, te prekoračenjem službenih ovlaštenja, pribavio sebi i drugima imovinsku korist u iznosu od 68.541 konvertibilnu marku i 71 fening. Sud Bosne i Hercegovine je 8. februara 2024. godine potvrdio optužnicu u predmetu Miloš Lučić i drugi koja optužene Miluša Lučića, Sinišu Papaza, Dalibora Šehovca i Mirka Ristovića tereti da su radnjama opisanim u optužnici počinili krivična dijela zlupotreba položaja i lovoštenje za člana 220 stava 1, 2 i 3, krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i pro nevjera u službi za člana 221 stav 1. krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa članovima 50 53., 54. i 31. istog zakona, saopćeno iz ove pravosudne ustanove. Optuženi Miloš Lučiće se Između ostalog teretiraju period od maja 2020. do 6.12.2022. postupajući u svojstvu službenog lica i to kao imenovani funkcioner u organima izrašnje vlasti Bosne i Hercegovine, na mjestu ministra za ljudska prava i izbjeglica u vjeđu ministara Bosne i Hercegovine, svjesno i tijući iskoristio službeno ovlaštenje da ima pravo korištenja sredstava za reprezentaciju postupanjem protivno odredbama koje definiraju i reguliraju troše trošenje i korištenje novčanih i materijalnih sredstava ministarstva, a kako bi sebi pribavio imovinsku korist, tako što je ležno prikazivao troškove reprezentacije, konzumacije hrane i pića o trošku ministarstva. Pa je tako optužni Miloš Lučić zajedno sa optuženim sinišom Pepazom, koji je kao vlasnik jednog od korištenih gostiteljskih objekata po prethodnom dogovoru sa istim svjesno i htijući obezbijedio veću količinu različitih fizikalnih računa koji su već plaćeni. Iste je preuzimao i ležno pred predstavljao kao troškove reprezentacije ministarstva. Također, optuženi Miloš Lučić se tereti da je radnjama opisanim u tački drugoj potvrđene optužnice tokom 2021. i 2022. godine, postupajući u istom svojstvu službenog lica svjesno i htijući prekoračio granice službenog ovlaštenja tako što je službeno vozilo ministarstva koje mu je dodjeljeno na korištenje i upravljanje u skladu s propisanom svrhom koristio u privatne svrhe, te u više nevrata davao na korištenje uvlaštenim licima na koji način je istim pribavio korist u vidu korištenja vozila na štetu budžeta Bosne i Hercegovine u tačno neotvrđenom iznosu. Nadalje Optuženi Miloš Lučić se tereti da je postupajući u svojstvu službenog lica zajedno sa optuženim Daliborom Šehovcem i Mirkom Ristovićem kao pomagačima svjesno i htioći iskoristio ovlaštenje u vezi sa isplatom troškova servisiranja službenih vozila tako što je vršio navodne popravke i zajmjene dijelova na istom u servisima s kojima ministarstvo nije imalo zaključen ugovor. Po prethodnom dogovoru da upute optuženim Šehovcu i Ristoviću u pogledu sačinjavanja računa s neistintim postupima podacima na koji način je pribavio sebi i drugima protupravnu imovinsku korist. Osim navedenog, Miloš Lučić se potvrđenom optužnicom tereti da je u periodu od maja 2020. godine do 6.12.2022. postupajući u svojstvu službenog lica svjesno i htijući iskoristio službeno vlaštine da koristi elektronsku karticu Ministarstva za nabavku goriva za službeno vozilo u više navrata putem dodjeljenih vozača ili lice angažiranih za njegovicu njegovo neposredno fizičko osiguranje. Točio gorivo privatna vozila na koji račun su potom fakturisani ministarstvu, na koji način je pribavio sebi i drugima imovinsku korist. Dakle, u pogledu krivičnog dijela zlupotreba položaja ili vlaštenje za člana 220. krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, potvrđenom optužnicom optuženi Miloš Luđić se tereti da je, kao službeno lice u organima izrašnje vlasti u Bosni i Hercegovini, iskoristavanjem službenog položaja kao i službenih ovlaštenja te prekoračenjem službenih ovlaštenja pribavio sebi i drugima su korist u iznosu od 68.541 konvertibilnu marku i 71. feni a od kojeg iznosa mu je Siniša Pepaz pomogao da pribavi imovinsku korist u iznosu od 15.903 konvertibilne marke i 50 feninga, a Dalibor Šehovac da pribavi imovinsku korist u iznosu od 12.195 konvertibilnih meraka, dok je Miloš Lučić pribavio Mirku Ristović u imovinsku korist u iznosu od 2.080 konvertibilnih meraka, u čemu mu je pomogao Mirko Ristović, te drugima pribavio korist u vidu korištenja službenih vojna, vozile. A štetu budžeta Bosne i Hercegovine po osnovu trošenja vozila amortizacije u tačno neutvrđenom iznosu, čime je pričinio štetu za budžet Bosne i Hercegovine u iznosu de 68.940 konvertibilnih mereka i 35 feninga. S druge strane, optužni Miloš Lučić se potvrđenom optužnicom tereti i da je počinio krivično djelo pronevjera u službi za člana 221. krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i to postupajući u svojstvu službenog lica sa ciljem pribavljanja protupravne imovinske koristi pri svojo tablet marke Samsung, koji je umeđu vremenu privremeno oduze te laptop marke Asus, koji su vlasništvo ministerstva te povjereni optuženom Milošu Lučiću u službi, čime je pribavio sebi protupravnu imovinsku korist u iznosu od 727 konvertibilnih maraka i 75 feninga u kojem iznosu je oštećen i budžet Bosne i Hercegovine stoji u objavi suda Bosne i Hercegovine. Lučić je inače kadar stranke Demokratski narodni savez Nenada Nešića. Prenosi politički tač. Efendić, izgledna je koalicija sa DF-om aktuelna politička dešavanja s posebnim osvrtom na rade državnog i federalnog parlamenta, kao i pitanje kandidature za naredne lokalne izbore, bile su samo teme o kojima je za TVSA govorio načelnik općine Novi Grad i predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu Semir Efendić. Kad je u pitanju izlazak na lokalne izbore, najizglednije da ćemo nastupiti samostalno na listama za općinsko vjeće izuziv općina gdje su specifične situacije poput Mostara gdje će eventualno biti zajedničke liste i tu već imamo potpisane dogovore sa DF-om, NES-om i prvom mostarskom strankom za grad Mostar. U kantonu Sarajevo najvjerovatnije ćemo imati saradnju sa DF-om. Narodni Evropski savjez je tu nešto manjeg kapaciteta. Na listama za vijeće vjerovatno idemo samostalno, a kada su u pitanju načelnička mjesta, izgledna je koalicija sa DF-om u općinama kantona Sarajevo, kazao je Fendić. Također je istakao da vjeruje stranka za Bosnu i Hercegovinu neće u svim općinama u kantonu Sarajevo imati kandidate za načelnike. Prenosi vijesti.b Suđenje Branislavu Zeljkoviću. Svjedokinja govorila o predajih deblje koverte sa novcem na parkingu. U okružnom sudu Banjoj Luci danas je nastavljeno suđenje bivšem direktoru Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislavu Zeljkoviću i ostalim optuženima u predmetu korona ugovori. Svjedok tužilaštva Biljana Amidžić koja je radila administrativne poslove u firmi ProControl kazala je da je po zahtjevu direktora firme Slavka Bojića od Dragana Dubravca preuzela kesu sa debljom kovertom u kojoj je bio novac, koji je potom predala nepoznatom čovjeku na parkingu instituta za javno zdravstvo. Amidžićeva je pojasna da je novac predala nakon što je institut konzorcijumu Pro Control Promeding platio za nabavku 50.000 komada respiratornih maski KN95. Kamiđićeva je u sudu ispričala da ju je nekon što su nabavljene maske institut platio za to. Bojić zvao telefonom i rekao da s računa prebaci 100.000 konvertibilnih maraka na račun Promedinga, prenosi BHRT. Bivšem direktoru instituta za javno zdravstvo Branislavu Zeljkoviću optužnicom se na teret stavlja zlopotreba službenog položaja i primanje mite. Na taj način za sebe i druga osumnječena lica pribavio imovinsku korist na štetu budžeta Republike Srpske u iznosu od preko 1,3 miliona konvertibilnih maraka. Osim Zeljkovića, optuženi su direktor firme ProControl Slavko Bojić Vlasnik turističke agencije Travel for Fun, Saša Marković, bivši direktor Banja Lučke firme Sinex Laboratorija, Sani Crljeć i direktor firme Promeding, Dragan Dubravac.